Srpski kajak poslednjih godina ima velike šampione, a jedan od njih je i član Šabačkog kluba Zorka. Svojoj riznici trofeja u prošloj godini pridodao je bronzu sa svetskog prvenstva u Portugalu u disciplini K2 na 1000 metara, zatim zlato na evropskom prvenstvu u Srbiji i na svetskom kupu u Mađarskoj. Sa svojim klubom je osvojio i prvu titulu šampiona države u ekipnoj konkurenciji, pa će 2018. pamtiti kao jednu od najuspešnijih. Ovu titulu najboljeg sportiste čuva već 3 godine i svojim rezultatima čvrsto drži tron. Zbog obaveza prema nacionalnom timu trenutno je u Turskoj na pripremama, ali smo pred odlazak razgovarali sa našim šampionom. Lepa prilika da se zahvalim Sportskom savezu grada Šapca i želim da čestitam svim dobitnicima ostalih nagrada i da im poželim sreću u ovoj godini, u sportsku sreću, da se potrude da naprave što bolje rezultate i naravno ako i sledeće godine da opet budu na dodeli. Šampion bez konkurencije i ove godine najbolji sportista u 2018. kajakaš Milenko Zorić.